Državni sekretar Sjedinjenih Država John Kerry nalazi se u Londonu gdje pokušava da zadobije podršku za vojnu akciju u Siriji. On će se pre povratka u Sjedinjene Države sastati sa britanskim ministrom inostranih poslova Williamom Hague-om sa kojim će raspravljati o navodnoj upotrebi hemijskog oružja u Siriji. Britanski parlament prethodno je već izglasao da ne želi da Britanija učestvuje u bilo kakvoj vojnoj intervenciji u Siriji. Nakon insistiranja Haga da se navodi o upotrebi hemijskog oružja u ovoj bliskoistočnoj zemlji podobnije ispitaju, britanski parlament ipak nije konačno zaključio ovo pitanje. Sjedinjene Države tvrde da je od početka sukoba u Siriji vlast ove države ubila preko 1400 osoba u napadima dozvoljenim hemijskim oružjem. Predsjednik Sirije Bashar al-Assad negirao je ovakve optužbe, napominjući da su one samo izgovor za napad na njegovu zemlju. S Asadovim stavom slaže se i Iran, dok ga delimično dele i Rusija i Kina, koje se svim silama trude da spriječe vojnu intervenciju u Siriji. Američka javnost nije ubeđena u ispravnost vojne intervencije u Siriji, što najbolje ilustruje podatak da podrška ovakvoj akciji daje ispod 20% Amerikanaca. Međunarodna zajednica kao osnovu za nedavanje podrške Sjedinjenim Državama navodi nedostatak čvrstih dokaza u upotrebi hemijskog oružja, dok Sjedinjene Države tvrde da ih posjeduje, ali ih za sada iz nepoznatih razloga ne iznosi u javnost.